Nekadašnja Balkan Investment banka odobravala je sumnjive kredite firmama iz inostranstva, u ovom slučaju između ostalog firmama iz Litvanije, Italije i Škotske. U zapisniku Republičkog deviznog inspektorata navodi se da su te firme koristile kredite kako bi izvlačili novac iz Balkan Investment banke, i kapital, ali i depozite. Također se u zapisniku navodi da je vlasnik svih tih firmi UKIO Grupa, koja je bila vlasnik i Balkan Investment banke, odnosno i osnivač ove banke. Također se navodi da je ovim kreditima izvučen novac i stvoren gubitak Balkan Investment banci koji je premašio iznos osnovnog kapitala banke, a prema važećim propisima u ovom BH entitetu takva banka više nema uslove za poslovanje. U zapisniku deviznih inspektora je također navedeno i da su deponenti Balkan Investment banke konkretno ovim kreditima oštećeni u iznosu od najmanje 8 miliona evra.